Jedan od najvećih bezbjednostnih skupova na našem području, TBS Forum, ponovo je okupio eminentne domaće i međunarodne zvaničnike. Već drugu godinu u večerskom hotelu Splendid razgovara se o najznačajnijim bezbjednostnim pitanjima. Put Crne Gore ka NATO-u nezaobilazna je tema po kojoj je ovaj forum posebno prepoznatljiv. Članstvo Crne Gore u alijansi bio je fokus izlaganja crnogorskog premijera. Lukšić kaže da je nedavna Čikaška deklaracija NATO-a potvrdila da alijansa ostaje dosljedna politici otvorenih vrata. Nedavno održan summit NATO u Chicagu je još jedna potvrda jedinstva o najvažnijim pitanjima koja se tiču globalne bezbjednosti. Podsjetit ću da su formulisani dalji koraci na stabilizaciju prilika u Afganistanu, zajedničko razvijanje projekta pametne odbrane, raketno štite u Evropi i jačanje kapaciteta za adekvatno suprotstavljanje cyber prijetnjama. Na taj način ova organizacija još jednom potvrđuje svoju relevantnost kao i vitalnu ulogu koju ima u globalnom sistemu bezbjednosti. Završna deklaracija NATO-a potvrdila je da alijansa ostaje dosljedna politici otvorenih vrata i da su sve zemlje koje dijele njenu demokratske vrijednosti dobrodošle u blok. Za nas to ima poseban značaj i ohrabrenje je da nastavimo aktivnosti ka skorom članstvu Crne Gore u alijansi. Još jednom ističem zadovoljstvo zbog teksta deklaracije koji govori o Crnoj Gori. To je potvrda da se u procesu euroatlantskih integracija reformi predani rad vrednuju i da smo osjetno bliži krajnjem cilju. Ono čemu također želim da zahvalim jeste iskazana spremnost da se podrže naše napori i pojača nivo javne podrške u članjenju NATO i vjerujem da će naše aktivnosti kao uspostavljanju, zajedničke aktivnosti kao uspostavljanju savjetodavne kancelarije NATO-a kao i otvaranje NATO infopunktu u saradnji s civilnim sektorom to naporu dodatno doprinijeti. Vjerujem i da su naše očekivanja objektivno zasnovane. Tome u prilog idu izjave pojedinih zvaničnika u kojima se ističu uvjerenje da će već naredni summit biti summit proširenja. Dame i gospodo, što nam donosi proces euroatlantskih integracija? Proces euroatlantskih integracija je siguran put ka dugotrajnom i održivom miru i stabilnosti regiona u cjelini. Cilj kome smo u Crnoj Gori u potpunosti posvećeni, jedan od ključnih stubova naše spoljne politike. Zato smo spremni da sa jednakom posvećenošću nastavimo realizaciju čitavog niza reformi kako bi ostvarili sve zacrtane ciljeve. Neki se i preklapaju kada posmatramo Evropsku euroatlantsku agendu. Šta je naš doprinos alijansi? Interes bilo koje organizacije je da oko sebe okupi što više članica koje vjeruju u iste vrijednosti. Interes organizacije koja je garant međunarodne bezbjednosti i u tom smislu još veći. Alijansu treba posmatrati kroz prizmu procesa koji je dvosmjeran, proces partnerstva i izgradnje jedinstvenog sistema. Sasvim je prirodno što su završene deklaracije u Chicagu posebno potencira proces proširenja i duh kooperativne bezbjednosti. Živimo u svijetu kome političke i ekonomske odluke na jednom kontinentu mogu nizom okolnosti djelovati na bezbjednostu ili ekološku realnost na sasvim drugom kraju svijeta. Zato se partnerstvo nameće kao potrebno. Ključno pitanje ovogodišnjeg foruma bilo je šta Zapadni Balkan može ponuditi. Evo odgovora premijera Lukšića. Imajući u vidu prethodno iskustvo, naš region ostaje područje koje iziskuje određeni nivo pažnje. Nemoguće je osporiti da je danas u odnosu na prije 10, a pogotovo 20 godina, slika znatno bolja. Ali to ne znači i da su svi problemi riješeni. Iz tog razloga, Crna Gora snažno podržava napore Bosni i Hercegovine da dobije mapu. Snažno podržava obnavljanje dijaloga između Beograda i Prištine nakon uspostavljanja nove vlade u Srbiji i snažno ohrabruje sve napore koji se tiču rešavanja svih pitanja i otklanjanja svih prepreka koje se tiču učlanjenja Makedonije u NATO, jer na taj način smatram da ispunjavamo zajedničke ciljeve i doprinosimo bezbjednosti jedni drugi. Istovremeno smatram da bi bilo poželjno kada bi sve zemlje našeg regiona dijelile i evropsku i euroatlantsku agendu, što danas nije slučaj. Ne mogu da se složim sa pojedinim tezama u kojima se iznosi skepticizam u pogledu potrebe daljeg širenja alijansa. Savez treba da ostane otvoren za sve zemlje koje žele da se pridruže ukoliko dijele vrijednosti na kojima se zasniva bezbjednosna integracija, jer se politikom proširenja obezbeđuje efektivnost, a različitim internim mjerama postiče efikasnost djelovanja. Zbog toga je još jednom izraženo zadovoljstvo politikom otvorenih vrata koja je još jednom podržana na samitu NATO. Primjer kako se kroz kooperativni pristup
udruženim naporima može raditi na jačanju ukupne bezbjednosti i angažman 50 zemalja okupljenih oko zajedničke misije u Afganistanu. Među njima su i zemlje Zapadnog Balkana, Crna Gora i njeni susjedi, Albanija, Bosna i Hercegovina, Hrvatska i Makedonija. Učešćem u ISAF i drugim bezbjednosnim misijama dokazujemo da smo aktivni sudionici u dinamičnom svijetu u kom živimo. Da smo sposobni da doprinesemo održavanju mira i stabilnosti na međunarodnom nivou, dokazujući na djelu da smo pouzdan partner i u najkompleksnijim operacijama koje sprovode naši saveznici. Podsjetit ću da Crna Gora zajedno sa zemljama Zapadnog Balkana učestvuje u ISAF misiji i u okviru Američko-Jadranske povelje, inicijative koja okuplja 5 država iz regiona i forumi za saradnju sa još 3 zemlje u našem okruženju. Na samitu u Chicagu u potpunosti smo podržali strategiju tranzicije Afganistana. Zato smo opredjeljeni da nastavimo da doprinosimo misiju Afganistanu i nakon 2014. godine, tokom dekade tranzicije, kada će akcenat biti na održivoj stabilnosti, ekonomskom oporavku, daljem jačanju institucija i demokratskih vrijednosti. Povlačenje naših vojnika će se postepeno odvijati u narednom periodu do 2014. godine, o čemu se već konsultujemo sa našim partnerima u misiji. Dolazi vrijeme kada ćemo našu kontribuciju, koja se ogleda u prisustvu naših vojnika, zamijeniti drugim formama, prije svega kroz podršku izgradnji institucija novog sistema u toj zemlji. Jačanje institucija i demokratskih vrijednosti moramo obezbijediti i u vrijeme financijske i ekonomske krize. Upravo koncept pametne odbrane nudi mogućnost da se ti kapaciteti razviju i održi njihova efikasnost uprkos budžetskim ograničenjima. Crna Gora sa pažnjom prati realizaciju aktivnosti na ovom planu. Uključeni smo u projekat razvoja sistema kontrole vazdušnog prostora, takozvani Balkan Regional Approach to Air Defense, takozvani BRAD. Sagledavamo mogućnost učešća u sličnom projektu Strategic Airlift Capabilities, a koji bi bili uključeni zajedno sa 12 zemalja, 10 NATO članica i 2 partnerske zemlje. To su vidovi saradnje u oblasti uspostavljanja sistema kolektivne bezbjednosti, koji su superiorni u odnosu na bilo koji drugi vid obezbjeđivanja te državne uloge, imajući u vidu i financijske prednosti. Dame i gospodo, poštovani učesnici foruma, Crna Gora i zemlje Zapadnog Balkana nesporno imaju ulogu u suočavanju sa savremenim izazovima i pružanju doprinosa stabilnosti na međunarodnom nivou. Dajući doprinos aktivnostima alijanse na međunarodnom planu, kroz zajedničku saradnju, jačavamo i međusobno povjerenje i stabilnost sopstvenog regiona. Gradimo na taj način bolju i sigurniju budućnost, dakle budućnost u kojoj svi dobijamo. Pohvale za učinjeno, podstreh i obaveze za naredni period saopštila je ambasadorka najmoćnije članice alijanse Sjedinjenih Država. Prijatelji saveznici NATO-a svjesni su političkih i bezbjednostnih promjena koje se ostvaraju u Crnoj Gori i ohrabruju Crnu Goru da i dalje sprovode reforme koje su neophodne kako bi se pridružili NATO. Vrednujemo doprinose koje je Crna Gora već ostvarila na planu međunarodne bezbjednosti i ona služi kao model mira i etičke harmonije i način na koji je iz perioda učešća u sukobima prešao u period kada može da posluži kao zemlja koja učestvuje u bezbednosnim naporima širom svijeta. Njeni pripadnici se rame uz rame bore sa drugim pripadnicima NATO alijanse u Afganistanu. I ovo nam pokazuje da svaka zemlja, bez obzira svoju veličinu, može da igra važnu ulogu u održavanju mira u svijetu i u sprovođenju bezbednosnih misija. To je zajednička misija svih nas. Za Crnu Goru vladavina prava je prvi prioritet izazov i bit će neophodne godine teškog rada, političke volje i teških odluka koje mora donijeti kako vlada, tako i građani, kako bi se izborili sa kriminalom i korupcijom i unaprijedili vladavinu prava. Sjedinjene Američke Države sa zadovoljstvom pomažu Crnoj Gori i drugim zemljama regionu u procesu evropskih integracija kroz stručnu pomoć, vojnu pomoć i programe i grantove koje se daju organizacijama. Kao i sve zemlje koje imaju težnju da se pridruže NATO-u, Crna Gora ima otvorene i transparentne i treba da ima takve otvorene debate o NATO-u, o tome šta bi članstvo NATO-u značilo za Crnu Goru i to je upravo ono što mi radimo kada podržavamo organizovanje ove konferencije.
Rusije. Naravno, Amerika vjeruje da NATO nosi s sobom mnoge prednosti, kao što su bezbjednost i podrška saveznicima. Amerika snažno vjeruje da napredak Crne Gore i njenih susjeda na putu ka učlanjenju NATO povećava bezbjednost u regionu. Na važnost integrisanja Zapadnog Balkana u NATO posebno se osvrnuo pomoćnik generalnog sekretara NATO-a, Gabor Iklodi. Šta je to što Zapadni Balkan može da ponudi i to je sjajno što ovdje vidimo progres i u tom, na tom planu da se sada na Zapadni Balkan gleda sa regionom koji ima šansu i koji ima priliku da ide na bolje. Crna Gora je dobra vijest. Investicije koje su napravljene na planu euroatlantskih integracija sada donose dividendu. Zemlje regiona su se sada okrenule od konzumenata bezbjednosti na to da su postali provideri, odnosno proizvođači bezbjednosti. To je nešto što je veliko bogatstvo za našu alijansu. To je prepoznato i na Čikaškom samitu gdje je ocijenjen napredak svake od zemlje aspiranata, među njima i Crne Gore. I istu poruku dobio i premijer Lukšić kada se sastao sa članovima u Briselu, sa članovima Euroatlantskog savjeta. Ali da se vratimo na nazvu ove konferencije. Šta je to što može Zapadni Balkan da ponude? Vidim tri takve mogućnosti: solidarnost, sposobnost i vizija. Hajde da obradim svaki od njih. Prvo, solidarnost. Solidarnost je ono što NATO drži u životu. Solidarnost koju pružaju saveznici, ali i naši partneri, pogotovo kada su vremena teška i kada imamo problem i kada treba angažovati snage. To je nešto što je zaista najvažnije, što nas povezuje: solidarnost. Solidarnost koja ne zavisi od veličine države ili od jačine njenog vojnog potencijala. Ono što je najvažnije jeste da dijelite i rizik i teret i kao takvi doprinosite zajedničkim naporima. Znači, zemlje Zapadnog Balkana nisu nam ostavile bilo kako mogućnost da sumnjamo da će tako i one uraditi, i već su to sada trupe u Afganistan čak. Znači, to je nešto što govori da će naša zajednička budućnost na to biti odlična. Male države znaju dobro da ne mogu sve da imaju. One znaju da moraju da se specijalizuju i da moraju da se koncentrišu na razvoj određenih dijelova svojih kapaciteta, određenih aspekata kapaciteta. Tako da ovako što je moguće pristupačnu cijenu. Ono što je važno jeste da će to da izgradi samopouzdanje samom regionu, jer će na taj način uspjeti da uklapaju svoje kapacitete jedne s drugima, izgrađujući svoju snagu. Tako da mi očekujemo da će ne biti glavni akteri pameta odbrane. Na brojne koristi od članstva u alijansi ukazao je i gradonačelnik Budve Lazar Rađenović. To znači bezbjednost, to znači očuvanje svih resursa koje Crna Gora ima. Dragi učesnici foruma, Budva je grad koji ima mnogo potencijala za razvoj privrede Crne Gore. Budva ima više od 50% obrta od turizma, upravo potiče iz Crne Gore. Ogroman broj turista dolazi u Budvu, preko 90% stranci. Pridruživanje NATO je vrlo važno za naš grad, ne samo zbog zaštite resursa koje imamo, već i zbog zaštite svih turista, svih gostiju koji dolaze da nas posjeti druge godine. Predsjednik Atlantskog saveza Savo Kentera insistira na nastavku reformi kako bi što prije postali dio NATO porodice. Suštinske reforme su jedini ključ za uspjeh i na konkretnim dijelima moramo pokazati da smo spremni i odlučni da do kraja sprovodimo zakone. Crna Gora mora jasno i nedvosmisleno svima staviti do znanja da je spremna i voljna sprovesti ove reforme kako bi već na narednom samitu dobila poziv za članstvo u NATO. Neka ovaj forum bude mjesto na kome ćemo pokazati svijetu
da Zapadni Balkan više nije region o kome se govori samo u negativnom kontekstu, već izvor mudrosti, znanja i prakse koja će biti dobar vodič budućim generacijama. Organizator foruma je Atlantski savez, pokrovitelj vlada Crne Gore, dok su partneri opština Budva, NATO, ambasada Sjedinjenih država u Podgorici i Balkanski fond za demokratiju. Zadatak foruma je da ohrabri dijalog i podstakne diskusiju posebno u borbi protiv globalnog terorizma, organizovanog kriminala i korupcije, ulozi obavještajnih službi u demokratskim društvima i drugim brojnim temama od značaja za međunarodnu bezbjednost. Između dvije emisije stigla nam je nova podrška na našem putu ka Alijansi. Ovoga puta od slovenačkog ministra vanjskih poslova Karla Erjevaca. Slovenija je dugogodišnji iskreni prijatelj, ali i uzor Crnoj Gori. Riječ je o državi koja je prva sa prostora ex-Jugoslavije postala članica i NATO-a i Evropske unije. Nisam prvi put na Crnoj Gori, a sam prvi put kao ministar za vanjske poslove. Prije toga sam bio ministar za odbranu. Zato dobro znam kakve reforme ste napravili, zato nisam nije iznenađen što na samotu u Čikagu je bila vrlo dobra ocjena za Crnu Goru i ja sam uspješan da sljedeći summit Zvijezde Saveza NATO koji će proširiti da bit će Crna Gora punopravna članica Saveza NATO. Crna Gora je u regiji faktor stabilnosti i zbog toga mislim da je prvo da Crna Gora ima status punopravne članice Saveza NATO. Još jedna zemlja sa prostora bivše Jugoslavije naš je provjereni prijatelj. Riječ je o Makedoniji, državi sa kojom dijelimo dosta zajedničkih vrijednosti. Potencirao je to i načelnik generalštaba makedonske armije Gorančo Koteski, koji je došao u Crnu Goru, gdje ga je ugostio kolega Dragan Samardžić. Razgovarali smo o bilateralnoj saradnji između dveju armija. Najviše smo se zadržali oko zajedničke iskustva i obuke koje imamo sa između dveju armija. Ponudili smo naše kapacitete u Krivalako, koje je makedonska armija nedavno organizovala i najveću do sada vežbu Longbow Lancer sa učestvom oko 2500 vojnika i razvili smo te kapacitete na Krivalaku. Razgovarali smo o vezi školovanja pitomaca u Vojnoj akademiji u Makedoniji. Isto tako smo razgovarali u unapređenju naših odnosa u vezi školovanja pilota u Crnoj Gori, a i našu inicijativu i ponudu koju smo dali da imajući u vidu da otvaramo novi centar za obuku pilota vrednost oko 60 miliona eura. Ovaj centar ćemo nastojati da promovišemo u regionalni centar za obuku pilota ne samo makedonske armije i drugih institucija, nego isto tako i za ostale zemlje u regionu. To je bila dobra prilika da analiziramo dosadašnju saradnju koja je bila izuzetno plodna, kakva i može biti saradnja između dvije prijateljske zemlje, pogotovo imajući u vidu da imamo iste strategijske ciljeve, da budemo što prije i članica NATO i članica Evropske unije, da smo dvije zemlje koje su u MAP procesu i dvije vojske koje nastoje da što prije ispune partnerske ciljeve i dostignu potrebnu interoperabilnost i za NATO, a i za ispunjenje onih obaveza koje nas u tom pogledu očekuju i kao buduću članicu Evropske unije. Mi smo razgovarali isto tako u vezi brat inicijativa, kao što je naveo i izneo moj kolega. Radi se o protivvazdušnoj odbrani i sistemu koji kontrolišemo praktično naše nebo, odnosno to je inicijativa vezana sa pametnom odbranom ili smart defensom, gde želimo da iskoristimo kapacitete
zajedničke kapacitete, imajući u vidu da smo mi male zemlje i ne možemo uvek da kupujemo i da imamo u armiji onu svojinu koju imaju velike, velike armije. Na kraju želim da iskažem još jedno svoje zadovoljstvo od današnje moje prve oficijalne posete u Crnoj Gori i ne sumnjam i očekujem u budućnosti da ja i moji kolega ćemo povesti, iako smo kao male zemlje, male armije, međutim imat ćemo inicijative koje će biti pozitivne za region, gde ćemo nastojati uvek da doprinesemo regionalnom miru, stabilnosti, a isto tako globalnom miru i stabilnosti, učešćem naših vojnika u mirovnim operacijama. I Crna Gora će Makedoniji biti na raspolaganju za nastavak obuke pilota, a ponuđena je i obuka za ronioce. Vi znate da smo mi obučavali makedonske pilote ovdje kod nas na Golubovcima. To je prilika da se ta saradnja i u buduće nastavi na obostrano zadovoljstvo. Ono što smo novo ponudili oružanim snagama Makedonije jeste naše veliko iskustvo u obuci ronilačkih jedinica i u svakom periodu mi smo spremni da makedonske vojnike, ronioce iz njihove specijalne jedinice primimo i da razmijenimo iskustva i pomognemo u obuci tog kadra. Jedno polje saradnje jeste i razmjena iskustava u misijama. Kao što znate, Makedonija ima izuzetno bogato iskustvo i iz Iraka i iz Afganistana i mi smo učesnici misije ISAF, ali svako na različitim poslovima i to je jedno od dobrih polja za razmjenu bogatih iskustava. Također, razmjena iskustava u pripremi jedinica koje će biti deklarisane kasnije u borbenim grupama i Evropske unije i NATO, tu je Makedonija, ima daleko više iskustava i sigurno da ćemo ta iskustva na najbolji mogući način iskoristiti. I pored bilateralnih, veoma smo zainteresovani da zajedno radimo na regionalnim inicijativama, prije svega kroz saradnju u okviru A5, izvođenje zajedničkih vježbi, zajedničkih projekata, a također i u okviru inicijative konferencije načelnika generalštabova balkanskih zemalja. Krajem maja stotinak učenika i profesora iz 20 srednjih škola iz svih gradova Crne Gore obišli su u Bokokotorski zaliv školskim brodom Jadran u sastavu Crnogorske mornarice. Cilj aktivnosti je međusobno upoznavanje i uvezivanje mladih iz svih opština, njihova edukacija o stvarima i procesima značajnim za crnogorsko društvo. Većina crnogorskih srednjoškolaca prvi put su bili na palubi Jadrana. Utisci više nego povoljni. Prvi put sam ovdje, veoma je lijepo, upoznao sam novo društvo, nove drugove, drugarice, veoma lijepo iskustvo i tako, predivan je brod i naš Bokokotorski zaliv. Dolazim sa Cetinja, iz Cetinske gimnazije, ovdje sam sa još troje drugova iz odjeljenja, zajedno smo ovdje s našom profesoricom, jutro smo došli pod Manjeladin organizacije i predivne žurke koje su oni danas ovdje organizovali. Stvarno se Manjeladin nije provod, upoznali smo mnogo drugih koji dolaze iz svih dijelova Crne Gore. Ispred organizatora Alfa Centra, Aleksandar Dedović predstavio je ulogu i zadatke mornarice, posebno učešće u mirovnim misijama, kao i važnost i ulogu vojske Crne Gore u NATO integracijama. Smatrali smo da mladi ljudi, da građani Crne Gore, pogotovo mladi ljudi, danas žive jedni pored drugih, a ne jedni sa drugima, da se još nedovoljno poznaju sve različitosti kulture, etničke, religijske, političke, geografske, istorijske i da je zaista postoji jedna i nužda i potreba da se omladina između sebe upozna, da prihvati različitosti, da poštuje drugčije razmišljanje, drugčiju kulturu, vjeru i religiju, kako bi zajednički stvarali Crnu Goru koja je jedno prosperitetno i napredno društvo. Ranije su srednjoškolci obišli i Kotor. Inače, ovaj projekat osim Alfa Centra pomogli su opština Kotor i Elektroprivreda Crne Gore, koordinacioni tim za implementaciju komunikacione strategije o euroatlantskim integracijama Crne Gore, a posebno Crnogorska mornarica koja je srednjoškolcima ustupila jedrenjak Jadran.